Sistem javnih nabavki posljednjih godina znatno je unaprijeđen. Tehnički, Srbija je spremna za otvaranje poglavlja 5 o tome kako javni sektor troši novac poreskih obveznika. Kažu predstavnici Europske unije i za narednu godinu najavljaju još 2,5 miliona evra za unapređenje javnih nabavki. Rezultati se vide u tome što je povećan broj uspješnih nabavki i broj učesnika po tenderu, a smanjen broj kupovina direktnim dogovaranjem, kažu u Upravi za javne nabavke. Od vlade do seoske škole, za kupovinu olovke ili automobila, svi troše novac poreskih obveznika. Trebalo bi ekonomično i pošteno, preko oglasa za javne nabavke na koji mogu da se jave svi. Veliki naručioci koji imaju dovoljno ljudi, dovoljno obučenih, dobro obučenih ljudi, oni najbolje isprovode javne nabavke. S druge strane, manji naručioci, evo, na primjer, da uzmemo neku školu osnovnu ili vrtić gdje imate jednog sekretara recimo u školi koji radi sve pravne poslove i sad od njega je teško očekivati da bude specijalista za javne nabavke. Prošle godine u Srbiji je zaključeno 105.000 ugovora o javnim nabavkama vrednim oko 3 milijarde evra. 1200 učesnika na konkursima obratilo se Komisiji za zaštitu prava i ona je u 60% tih slučajeva odlučila da se nabavka poništi. Verujem i u stvari sigurna sam da je tako, da su nezakonite radnje i verovatno mislite na neku vrstu korupcije i slične pojave, da su te pojave u velikoj manjini u odnosu na ono što predstavlja neznanje, kompleksnost posla koji se obavlja kod naručilaca. Od 10 započetih postupaka javnih nabavki, 9 se uspješno završi. Bez nadmetanja se obavi svega 3% kupovina. Od raspisivanja oglasa do zaključenja ugovora prođe 61 dan, 16 manje nego pre dve godine. Srbija je znatno unapredila javne nabavke i Evropska komisija smatra da je tehnički spremna za otvaranje poglavlja 5, koje se na njih odnosi. Treba smanjiti korupciju, povećati transparentnost i primeniti zakone. Tu smo da pomognemo i u toku je proces odobravanja još 2,5 miliona evra za podršku javnim nabavkama u Srbiji. Pomažemo da se unapredi dostupnost podataka koje državna uprava drži kao poverljive, jer bi se time unapredio sistem javnih nabavki i vlada bi mogla da se pozove na odgovornost. U novembru stiže sljedeći izvještaj Evropske komisije i u njemu će uz ocenu napretka biti i preporuka šta dalje menjati zarad efikasnijeg i poštenijeg trošenja budžetskog novca.